A zašto crnogorski ljekari ne pristaju na najavljeno povećanje zarada od 9%? Doktori kojih ustanova imaju razloga za najveće nezadovoljstvo? Šta će sindikati preduzeti? O tome ćemo u nastavku. Sa mnom u studiju medicinska sestra Slavica Vučićević, samostalni sindikat zdravstva. Dobro jutro, Dobro dobrodošli. jutro, hvala. Sindikat doktora medicine, doktorka Milena Popović-Samardžić. Dobro jutro i vama i dobrodošli. Dobro jutro. Gospođo Vučićević, predsjednica samostalnog sindikata zdravstva, doktorka Ljiljana Krivokapić, izjavila je nedavno da nema ovlašćenja od članstva da potpiše povećanje zarada od 9%. Imala je i susret sa premijerom. Jeste li u međuvremenu dobili konkretan dogovor, odnosno odgovor o tome da li je postignut neki dogovor koji je u vašem interesu? Pa mi smo imali, prije 2 godine mi smo počeli razgovor o povećanju plata i tada nam je rečeno da do 2020. godine ne možemo o tome da pregovaramo. Mi smo u junu počeli pregovore sa našim resornim ministarstvom i mi smo odmah pošli sa povećanjem plata 30% jer to smo smatrali da je nešto što bi moglo da se poveća za 2020. godinu. Međutim, mi smo dobili odgovor od ministarstva za povećanje plata 9% i to samo medicinskom osoblju, što znači medicinskim sestrama i ljekarima. Mi smo odmah usprotivili se tome jer to je degradacija. U zdravstvu svi su ljudi neophodni i svi rade svoj posao, da ne možemo da pristanemo na to da samo bude nama povećana 9% plata. I drugo što je bilo, da je to 9% i suviše malo. Jer mi od 2016. godine nismo imali povećanje plata i to 2016. godine bilo je samo, ja kažem samo za sestre, po 5 eura. U toku su pregovori. Da li se razmišlja o tome, da li imate konkretne informacije, da li će doći povećanja koje će biti veće od 9%? Premijer je nama obećao da će da iznađe neku mogućnost iz unutrašnjih rezervi, ako može, da dođe do nekog većeg povećanja. A da trenutno budžet ne može da se probije, nego to je u okviru budžeta. A da pokuša iz unutrašnjih rezerva smanjenjem bolovanja, smanjenjem lijekova i tako nešto da se nađe još neki. Nama je zaista neprihvatljivo 9% da nam se poveća plata. Jer, evo ja ću da vam kažem, za sestre, njima je plata, koeficijent imamo od 4,35 do 5,35. To je znači sestra koja počne da radi ima koeficijent 4,35. Njena plata je 269 eura. To joj sve što primi. Sestra, ako uzmemo neki prosjek, koja ima koeficijent 5,05 i 20 godina radnog staža, ona ima platu 309 eura. I na to ima za minuli rad 38 eura. To je sve što možemo da primimo i da zaradimo. Pogotovo bih vam rekla da svi su zdravstveni radnici pogođeni, svima su male plate. Ali primarni dio je najviše pogođen. Jer ovo sam vam rekla za sestre, to je jedino što mogu da zarade i sestre i doktori, pogotovo ljekari u centrima za podrške, jer nemamo pripravnost, nemamo prekovremeni rad, nemamo dežurstva i ni jednog dinara preko toga ne možemo da zaradimo. Sindikat doktora medicine prikupio oko 1300 potpisa ljekara u peticiji kojem tražite da se doktorima povećaju koeficijenti zarada i izjednače sa primanjima službenika i funkcionera koji zarade primaju prema zakonu o zaradama u javnom sektoru. I vi ste razočarani odlukom vlade da poveća zarade samo 9%. Koliko bi to zapravo povećanje bilo na platu doktora? Čuli smo za medicinske sestre. Da, čuli ste te frapantne podatke. Povećanje na platu doktora iznosilo bi od 50 do 80 eura, zavisnosti od toga kolika je osnovna plata. Kolika je prosječna plata ljekarima u Crnoj Gori? Oko 500 ljekara u Crnoj Gori vam prima platu 550 eura. To su doktori medicine, mladi ljekari koji su tek završili svoj fakultet bez specijalizacije, na kojima se vrlo često u izjavama resorno ministarstvo oslanja kad je u pitanju zdravstveni sistem Crne Gore i oni predstavljaju veliku nadu. Međutim, njihova zarada je 550 eura. Dakle, povećanje na njihovu platu iznosilo bi oko 50 eura.
Specijalistima bi bilo oko 60 eura, subspecijalistima oko 70 do 80 maksimalno. Ko zdravstvenih radnika ima najveći razlog za nezadovoljstvo? Ljekari u domovima zdravlja, klinički centar, hitno, šta vi mislite? Primarni nivo je značajno ugrožen, kao što je rekla kolegnica. Tamo su vam centri za podršku gdje i ljekari i medicinske sestre su u vrlo nepovoljnom položaju. Oni nemaju mogućnost ni dopunskog rada, ni dežurstva. Iako se mi protivimo da dopunski rad i dežurstva budu modeli ili za povećanje plata, jer i ti ljudi imaju svoje porodice, to vidimo na našim kolegama koji rade taj dopunski rad, koji uzimaju taj prekobrojni broj dežurstava. To je sve uzimanje vremena od porodice. To su velike žrtve i za njihovo fizičko zdravlje. Već nekoliko ljekara nam je narušenog zdravlja upravo zbog takvog ritma života, tako da to definitivno na duge staze ne smije biti rješenje, ali najugroženiji su, kao što ste rekli, primarni zdravstveni. Kada reč o platama u odnosu na region ili razvijenije zemlje, gdje je Crna Gora? Na najnižem nivou. I što se tiče poslednje, tako je. Na najnižem nivou i što se tiče regiona, da ne pominjemo svijet, evo samo da krenemo od regiona. Srbija je povećala plate ljekarima u zadnje dvije godine, ne samo ljekarima, nego i medicinskim sestrama, svim zdravstvenim radnicima, 2 puta po 15%. Hrvatska, Slovenija, sa njima se odavno već ne možemo mjeriti. Kolegi iz Republike Srpske nam javljaju da i ove godine imaju povećanje plate. Kosovo je značajno naprednije, 100% jeste. Dakle, tamo je najniža plata ljekara 1100 eura. Dakle, Kosovo, to su zemlje razorene ratom sa jednom ekonomijom koja je prilično narušena i poljuljana. Mi smo ipak lideri u regionu i mi se pitamo, uporno se pitamo, zašto država ima ovakav odnos prema jednom od najvažnijih ili čak najvažnijem stubu državnosti, to je zdravstvo. Pored prosvete, pored pravosuđa, mislimo da to za perspektivu ove države definitivno nije dobro. I to nije hir, to je jednostavno strategija koja jednostavno ne smije više biti ignorisana. Čekate odgovor vlade, ili tako? Čekamo. O čemu sve razmišljate? Šta ćete sve preduzeti ako odgovor bude bio povećanje u ovom trenutku moguće samo od 9%? Pa mi se nadamo da će biti, da će iznaći neko rješenje da bude to povećanje malo veće, ali ne možemo ništa sada preduzmemo dok ne dobijemo odgovor od premijera. Tada kad dobijemo odgovor od premijera, vidjet ćemo što ćemo dalje raditi. Međutim, veliko je nezadovoljstvo među zdravstvenim radnicima. Svi su nezadovoljni sa svojim platama. Koliko dugo vi radite kao medicinska sestra i kako se kretala vaša plata kroz godine? Koliko je bilo povećanje? Ja imam 45 godina radnog staža. Imam platu startnu, ovdje pričamo o startnoj plati. 332 eura je moja plata poslije 45 godina staža i na minuli rad primam nekih 78 eura. To mi je sve što mogu da zaradim. Gdje radite? U Domu zdravlja na Cetinju. Milena, koliki je vaš koeficijent zarade u odnosu na koeficijente službenika i funkcionera koje zarade primaju prema zakonu o zaradama u javnom sektoru? Potpisom ljekari zapravo i podržavaju vašu peticiju koja se bavi ovim pitanjem. Tako je. Dakle, uopšte koeficijenti ljekara, on se kreću od 8,25 do 11. 8,25 imaju doktori medicine. Moj koeficijent je 10,25 kao specijalisti, 11 je koeficijent sa specijalistima. Mi se u našoj peticiji osvrćujemo na koeficijente upravo tih javnih funkcionera, savjetnika na raznim pozicijama. Dakle, to su ljudi sa 4-godišnjim fakultetom. Najčešće tek sa svršenim fakultetom stupaju na te pozicije. Mislimo da se ne može mjeriti nivo odgovornosti koji obavljaju pojedini ljekari sa tim pozicijama. Oni imaju koeficijent od 15 do 19, mahom 19. A naši, recimo, subspecijalisti i specijalisti imaju 11 ili 10. Jeste li zadovoljni uopšte odzivom ljekara koji su potpisali peticiju i da li očekujete konkretne efekte? Da, jako smo zadovoljni. Preko 1000 ljekara je potpisalo peticiju i dalje nas zovu da produžimo rok da se i dalje peticija potpisuje, zato što smo sebi zadali, prosto bili jedan kratak rok, nedelju dana, iskoristili tu infrastrukturu koju imamo i nismo peticiju sproveli u svim ustanovama. Nekih 10 ustanova nije uopšte obuhvaćeno peticijom.
zbog čega ljekari je li sad mole da se peticija još uvijek produži. Dobijamo čak i pisma građana koji žele da se uključe i pitaju zašto bi to bilo samo za ljekare, da je otvorimo prosto i za građane. To pitanje se tiče svih u Crnoj Gori. To sam htjela da vas pitam, koliko je pitanje povećanja zarada ljekarima i pitanje svih građana? Da li bi povećanje značilo da će pacijenti sutra imati razloga za veće zadovoljstvo i kada je riječ o odnosu ljekara prema njima? Kako taj dio vi iz pozicije ljekara komentarišate? Davanje i primanje mita, neljubaznost, šturo saopštavanje dijagnoze, nesavjesno liječenje i sl. Odlično pitanje. Pazite, postoje, jednostavno nema potrebe izmišljati toplu vodu, postoje kriterijumi za ocjenu kad hoćete da pratite kvalitet rada u nekim zdravstvenim ustanovama. Jedan od indikatora kvaliteta rada vam je stepen zadovoljstva zaposlenih. Upravo iz tog razloga smo mi uradili istraživanje prije 2 godine da vidimo, da ustanovimo koji je to stepen zadovoljstva. Mi pričamo o tom nezadovoljstvu, kao što kolegnica kaže, ali ga nikad nismo izmjerili i svi smo se zapanjili. 90% i nešto, 95% zaposlenih ljekara u javnom zdravstvu je izrazilo ozbiljno nezadovoljstvo svojim poslom, statusom, ekonomskim stanjem, na kraju krajeva uslovima rada i tako dalje. Možemo se ponovo osvrnuti na te rezultate. Dakle, to bi definitivno bio jedan korak, jedan pomak u pravcu podizanja nivoa svih stvari koje ste naveli. Promjena koje svi čekamo, koje pacijenti čekaju, jer mi imamo nervozne ljekare, imamo iscrpljene ljekare koji rade preko svake norme. Dakle, to su isto ljudi koji su odvojeni od svojih porodica. Dakle, to je čovjek, on je jednostavno čovjek. On, ako je normativ pregleda 12 do 15, naši doktori pregledaju 50. To ne može dovijeka tako. Upravo iz tog razloga smo nekoliko puta pokušali inicirati izmjene zakona o radu i tražiti da se ipak kao za sve struke definiše da taj broj prekovremenih sati i za ljekari i za zdravstvo bude 40 sati. Međutim, nemamo taj odgovor. Izgleda da je praksa, da se zdravstveni radnici iscrpljuju do maksimuma. Pacijenti to jako dobro osjećaju. Mislim da počinju da shvataju i sami pacijenti, to vidim po komentarima, da rješenje ne leži u nama samo, nego da mora rješenje doći sa jednog sistemskog nivoa. I mi zaista, iskoristila bih ovu priliku, zaista pozivamo vladu da način na koji je, juče smo vidjeli, način na koji je vlada odlučila da pristupi Montenegro Airlinesu i da spašava nacionalnu aviokompaniju, da je taj isti način, da taj isti nivo odgovornosti i svijesti primijeni na zdravstveni sistem Crne Gore, jer mislimo da je ne od manjeg značaja. Premijer Duško Marković je 17. oktobra izjavio da povećanje mora biti suštinsko, a ne simbolično. Šta vi u vezi sa tim na kraju razgovora poručujete, gospođo Vučićević? Pa, mi premijeru vjerujemo da će naći neko rješenje, jer smo mi svoje nezadovoljstvo iskazali s tim što smo tražili direktno prijem kod njega, da nam on pomogne. On je razumio i obećao nam je da će da nađe neko rješenje iz unutrašnjih rezervi da dođe do nekog povećanja. Odgovor još nismo dobili. Zato ne možemo ništa ni da preduzmemo, ni da vidimo, očekujemo da će to biti ipak malo, da će to biti povoljnije za nas. Hoće li doktori biti zadovoljni sa tim da bude manje od 30%, a više od 9%? Nikako neće biti zadovoljni sa time. Pazite, i ovo što mi peticijom tražimo, to su koeficijenti 14, 18, 20, što znači da bi doktor medicine imao platu 850 eura, specijalista 1100 eura, a subspecijalista 1200. Dakle, to su cifre ispod kojih ni u jednoj normalnoj državi ne bi bilo, oko kojih ne bi bilo pregovora, kamo li što druga. Mi ovdje razgovaramo o 9 ili 30%. Mislim da jednostavno zdravstvo je u takvom haosu, u takvom neredu, tolikim problemima da zaista negdje zaslužuje jedan odgovoran pristup, opet kažem, kao što je vlada pristupila rješavanju pitanja Montenegro Airlinesa. Dakle, kad je pitanje od značaja za vladu, vlada nađe način da obezbijedi novac. Pazite, to je 155 miliona za 6 godina u Montenegro Airlines, mi tražimo 155 miliona za 10 godina. Mislimo da to građani Crne Gore i ljekari zaslužuju. Hvala vam najljepše. Hvala vam. Prijatno.